U Pirotskom okrugu vakcinaciju HPV vakcinom, koja nije obavezna već preporučena, prati okružni koordinator imunizacije. Najveći broj dece je vakcinisan u Domu zdravlja Bela Palanka i Domu zdravlja Pirot, nešto manje u Babušnici i Dimitrovgradu. Vakcinisano je 117 deteta u uzrastu od 9 do 19 godina, od toga čak 13 muškog pola. O trošku države daje se deci i mladima uzrasta od 9 do 19 godina pre stupanja u seksualne odnose. Ova vakcina je prevencija za nekoliko vrsta karcinoma. Karcinom grlića materice, ali i drugi karcinomi poput karcinoma i tumora, vagine, vulve, anusa, penisa, zatim karcinomi glave i vrata, a oni svakako su zastupljeni i u ženskoj i muškoj populaciji, mogu se prevenirati između ostalog i HPV vakcinom. Dodaje da je se u svetu više od 15 godina, do sada više od 50 miliona doza i pokazuje rezultate. U Srbiji se vakcina daje od juna prošle godine. U Nišu je dato više od 1100 doza. Ja sam stvarno prezadovoljan od kad je krenula vakcinacija na odeljenju pedijatrije, gde se vakcinišu o trošku, da kažem, države, kako to kažemo, iz budžeta. 1102 vakcine je dato, tako da ja mislim da smo čak mi vodeći, da kažem, u regionu, pa i šire po pitanju vakcinacije i imunizacije, znači dece protiv humanog papiloma virusa. I Svetske zdravstvene organizacije vakcinu ocenjuju kao jednu od najbezbednijih. Strategija prevencije je univerzalna za sve države i osim vakcinacije, koja je ključna za mlađe generacije, podrazumeva i redovne ginekološke preglede i screening. Za generacije koje dolaze, ključna strategija jeste vakcinacija. Upravo je njena primjena od 2006. godine u Australiji i drugim zemljama sveta dala ishode koji mogu da ukažu da dolazi do sprečavanja nastanka karcinoma grlića materice. Mi smo sa Ministarstvom zdravlja i Institutom Batut potpisali pre dve nedelje deklaraciju 90-70-90, šta to znači da nam je cilj da što pre 90% mladih žena bude imunizovano, dakle vakcinisano, 70%, kod 70% žena da se sprovede screening i kod 90% rana dijagnostika i lečenja. Iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje kažu da je veliko interesovanje dece i roditelja za ovu imunizaciju. Država je obezbedila dovoljne količine HPV vakcina.